Radi. Najlepše što se može čuti danas u Crnoj Gori i izvan granica Crne Gore jeste slogan "Ne dajmo svetinje". Gospod nas upućuje jedne na druge, da volimo jedne druge, da se osjećamo sa drugima i da praštamo jedni drugima. To je zakon Božji, to je reč Božja. Po tome će nam Gospod suditi i po tome će Gospod poznati da li smo njegovi, ako smo sačuvali njegovu zapovest o ljubavi. Neka bi Gospod dao snage da istrajemo u svemu što je dobro. Neka bi nam Gospod dao snage u predstojećem postu, da mi postom i molitvom i pokajanjem pobedimo naše neprijatelje i sačuvamo ono što je najsvetije. Samo ako to budemo činili, ako budemo išli Božjim putem, putem Svetog Save, putem Svetog Vasilija, Petra Cetinskog i svih svetih u našem rodu, onda ćemo zaista biti ono što smo vazda bili i ostaćemo narod Božji u ljubavi sa svima, kako je to Gospod zapovedio. Gospod da vas blagoslovi i podrži i sačuva svetinje kako u Crnoj Gori, tako na Kosovu i Metohiji i svuda gde pravoslavni hrišćani danas žive u svetu. Amin.